Zahvaljujem, predsjedniče. Poštovana Skupštino, uvažene građanke i građani Crne Gore, crnogorske dijaspore, poštovani mandataru. Liberalna partija je donijela odluku da podrži sporazum o zajedničkom političkom djelovanju sa Demokratskom partijom socijalista, socijaldemokratama, Bošnjačkom strankom, koalicijom Albanci odlučno i Hrvatskom građanskom inicijativom o formiranju parlamentarne većine za mandat 2016-2020. godina. Samim tim su stvoreni uslovi za formiranje 41. vlade Crne Gore. Liberalna partija je uvažila činjenicu da završnica procesa dobijanja punopravnog članstva u NATO savez kao neophodne bezbjedonosne garancije za dugoročni ekonomski i društveni razvoj Crne Gore prevazilazi sve ostale interese, naročito raspodjelu funkcija u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti. Iz takvih razloga i ranije navedenih nije sam prihvatio ponudu mandatara Duška Markovića za ulazak u vladu Crne Gore uz srdačnu zahvalnost na iskazanom povjerenju. Posebno se radujem povratku resora sporta u vladu Crne Gore poslije dužeg vremena, na čemu je Liberalna partija godinama insistirala. Ne znamo gdje je otišao resor mladih kao jedan od najvećih prioriteta i potencijala Crne Gore, naravno u govoru budućeg premijera, gospodina Markovića, očekujem odgovor. On je bio jasno naglašen kao evropski standard u ranijim mandatima. Jasno je da je Crnoj Gori potrebna politika koja će državu voditi u nove evroatlantske iskorake, dalje unapređenje vladavine prava i ljudskih prava, politika jednakih šansi, poboljšanje životnog standarda svih građana, odnosno građanki, rast zaposlenosti, smanjenje siromaštva i rast socijalnih prava, unapređenje zdravstva, obrazovanja, kulture, nauke, sporta. Vjerujem da će nova vlada opravdati povjerenje građana, ali i povjerenje međunarodne zajednice dato novoj parlamentarnoj većini. Vjerujem da će zajedno sa nama u zakonodavnoj i sudskoj vlasti nastaviti sa još snažnijom reformom i jačanjem pravne države i države vladavine prava, koja je pokazala da ima snage da se izbori sa svim anomalijama, a zakon i pravdu postavi kao vrhovni postulat koji važi za sve i za svakoga, na svakom mjestu, u svako vrijeme. Posebna pažnja vlade mora se posvetiti daljoj afirmaciji identitetskih, drugih nacionalnih vrijednosti i patriotizma, koje predstavljaju kamen temeljac na kojima počiva država Crna Gora. Time će se postići pozitivniji opšti odnos prema sopstvenoj državi. Liberalna partija vidi ulogu države kao zaštitnika ljudskih prava i sloboda. Nova crnogorska vlada mora poštovati, konstantno pozitivno štititi slobodu, jednakost i dostojanstvo svakog pojedinca. Također, vjerujemo da vlada ima osnovnu odgovornost u pomaganju onih koji su manje sposobni iz ko zna kojih razloga i slabije se snalaze u životu, a najveću odgovornost imaju za najsiromašnije slojeve društva. Vjerujemo da naša država mora ostati čvrsto pri sekularizmu, iako vidimo da su neke zemlje iz regiona prilično udaljene od odvojenosti države i crkve i da pojedine vjerske zajednice su stubovi njihovih državnih politika. Ne vidimo prostor za religiju bilo koje vrste u državnoj administraciji, školama, univerzitetima i drugim institucijama. Vjerujem
da nailazi period stabilnosti i kontinuiteta socijalno-liberalne, građanske i proevropske većine u Skupštini, koja je Crnu Goru povela na put demokratizacije, evropeizacije, potpunog stvaranja uslova jednakih šansi za sve i uslova u kojima će mladi i obrazovani ljudi imati šansu da iskoriste svoja znanja i vještine, da se čuje njihovo mišljenje i da oni kao potencijal vode Crnu Goru naprijed. Crna Gora, koja je de facto već članica NATO saveza, ovaj proces okončaće za nekoliko mjeseci sa starom proevropskom većinom. Godine pred nama u mandatu nove 41. vlade donijeće nam i status države članice Evropske unije. Na ovaj način, nakon skoro vijeka lutanja u različitim državnim, ideološkim i političkim savezima, koji su uglavnom neslavno završavali, Crna Gora će biti na mjestu koje je nekad zauzimala kao jedna od prvih država u Evropi. Prosperitetna, slobodna, građanska i emancipovana Crna Gora kakvu i zaslužujemo. Posebno pozivam naše parlamentarne kolege iz opozicije, narodne poslanike, da se vrate u naš i njihov najveći dom i doprinesu efikasnijem i svrsishodnijem radu u korist građana, odnosno građanki Crne Gore. Neodrživo je za dalju demokratizaciju naše države da toliki broj narodnih predstavnika bude na duži rok van parlamenta, iako je i to jedna od formi političkog djelovanja. Na kraju, već sada čestitam u ime Liberalne partije i lično ime na izboru budućem premijeru Dušku Markoviću i ministrima, odnosno ministricama u novoj 41. vladi Crne Gore, uz očekivanje da ćete imati dobru saradnju sa parlamentom, nikad ne zaboravljajući da mi vas biramo, a ne obratno. Naročito je potrebna dobra saradnja vlade, ne samo sa Skupštinom, već i stalni dijalog sa civilnim sektorom, socijalnim partnerima, akademskom zajednicom, medijima i sa svim građanima Crne Gore. Za sami kraj, sad već imam prvi zadatak, odnosno normalno ne ja zadatak, ali imam sugestiju za budućeg ministra vanjskih poslova, gospodina Darmanovića, iako je ovo na neki način svečana sjednica, ali mislim da ne smijemo takve teme preskakati. Dakle, prvi zadatak bi bio, odnosno sugestija, da se pošalje protestna nota Republici Srbiji zbog uvredljivih izjava njihovog predsjednika Tomislava Nikolića o Crnoj Gori i time ko je stvorio Crnu Goru. Dakle, znate da ide stalno izjava Crnu Goru su stvorili Srbi. Ko zna koja u nizu njegovih uvredljivih izjava. Naravno, Crnu Goru su stvorili i Srbi, ali Crnu Goru su stvorili Crnogorci, Bošnjaci, Muslimani, Albanci, Hrvati, Romi i svi ostali državljani Crne Gore. Stvarali su je vjekovima, milenijumima. I ja u ime Liberalne partije čestitam Albancima njihov najveći nacionalni praznik, Dan zastave. Sada i završavam. Srećno novoj vladi, srećno mandataru. Hvala.